Iako imaju skupštinsku salu namijenjenu za političku borbu, trebinski političari posljednjih dana vode žestoki rat putem lokalnih internet portala na kojima objavljuju saopštenja svojih informativnih službi. U tom medijskom prepucavanju prednjače SNSD i PDP, a povremeno se uključuju i ostale stranke. Da stvar bude zanimljiva, najmanje riječi o problemima građana Trebinja, a u prvom planu je vođenje visoke politike. Zoran Andjušić, odbornik PDP-a, ne vidi ništa sporno u sve češćem oglašavanju političkih stranaka putem internet portala, dok predsjednik gradskog odbora SDS-a Vidomir Begenišić tvrdi da trebinski SNSD saopštenjima pokušava prikriti strah od gubitka vlasti na BH nivou. Savremeni elektronski mediji su omogućili da se sukobi mišljenja između pojedinih političkih subjekata iznose i izvan skupštinske sale, što je slučaj u čitavoj Evropi pa i svijetu, i prirodno je to, a što to onda ne bi bilo i kod nas. Pozadina je ovdje sasvim druga. Dakle, ovdje je u redovima SNSD-a zavladao paranoičan strah od gubitka vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, jer će se tada neminovno otvoriti neka pitanja koja stavljaju pod tepih posljednjih 10 godina. To su jako teška i bolna pitanja i koja će doticati mnoge visoke funkcionere te stranke. To je u stvari problem i znači skretanje pažnje javnosti kada se optužuje SDS za neku probosansku politiku i izdaju interesa Republike Srpske. Slobodan Šaraba, predsjednik gradskog odbora NDP-a, smatra da se trebinski SNSD i PDP bave visokom politikom jer nisu u stanju da riješe osnovne životne probleme svojih građana. Ja moram da kažem da je ovo jedna velika obmana građana Trebinja i jedno nastojanje da se stvori privid političke borbe u našem gradu, a u suštini se ne dešava ništa. Ili u suštini ovdje se vodi samo visoka politika. Na jednoj strani priča o Bakiru Izetbegoviću koju forsira PDP, SNSD, na drugoj strani priča o Željki Cvijanović koju forsira PDP, dakle jedna velika politika, a nažalost ne rješavaju se osnovni životni problemi građana koji trebaju da se riješe i zašto je zadužena Skupština grada. Pokušali smo dobiti izjavu i u SNSD-u, ali nam je tamo rečeno da je njihov portparol Predrag Škoro na tu temu sve rekao u saopštenjima.